Proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu tisuće da su tri mladića i da milo hranjeni semenju Vavilonu bili svetljivi sa od onje od negovani u raskoši ti san se blagi care blagoslovi semena ovaca raznih plodoj na osvetljeni koji budu jedni je sluge tvoje prinesuše u slavu tvoju čast, presvete vladičice naše Bogorodice, ispojani koji preminuše u blago čest tvoje veri, ispuni blagi, sve spasno se moljom, lepo i lijepo spremiše, ispuni vrši, da se naslađuju, veći do para tvoje molite na prečiste vladičice naše Bogorodice, i Hristo Djeve Marije, či uspeni da nas prosenci sveti tvoji, jer ti blagosiljaše osvećaj sve i svak, Hriste Bože naš i tebi slavu nosimo, sa bespočetnim tvojim ocem presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek ove, ne. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, jesi sveti blagosloven u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, prinosimo ti ovo u slavu tvoju i u čast presvete vladičice naše Bogorodice, čije uspenje da nas proslavljamo, neka bi njenim molitvama Gospodu slišio molitve naše i primi ovu žrtvu. Je oživeni čaju še
sigurno će da se promijeni. Bogorodice milostive, očisti množe stvarno greženi naši. Na Bože, povelice milosti Tvoje i po množestvu šedrot Tvojih očisti, bezakonija naša. Bez blagodacija tako duha nas obra, i si zemši krest Tvoj glav. Blagoslovi nasljeđe svoje, spasi Bože ovu opštinu, ovaj grad, gradonačelnika i sve građane ovoga mesta. Spasi Bože svo sveštenstvo, verni narod, monaštvo, ove eparhije Niške. Amin. Spasi Bože jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu i sačuvaj je u vekove vekova. Amin.